U današnjem video radu analiziram novi raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane francusko-italijanske proizvodnje SAM-5T-NG, koji je pandan američkom Patriotu, ruskom S-300 PMU-2 i kineskom HQ-9 sistemu PVO. Naime, ovaj raketni sistem koji je uveden u naoružanje još 2001. godine predstavlja i danas jedan od najboljih raketnih sistema PVO srednjeg do dugog dometa u svetu. Zato su kompanije Thales i MBDA odlučile da modernizuju ovaj raketni sistem i uskoro će u naoružanje italijanske i francuske vojske ući nova verzija SAM-5T New Generation, odnosno NG. SAM-5T, koji se u francuskoj vojsci naziva i Mamba, je sistem teritorijalne protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane dizajniran da zaštiti bojno polje i osetljive taktičke lokacije kao što su aerodromi i morske luke od svih sadašnjih i budućih vazdušnih pretnji, uključujući krstareće rakete, avione sa posadom i bespilotne letelice i taktičke balističke rakete kratkog dometa do 600 km. SAM-5T proizvodi konzorcijum Eurosam, odnosno zajedničko ulaganje MBDA i Thalesa u razmeri vlasničkog udela 50-50. Ključne komponente ovog raketnog sistema PVO su raketa presreta Chaster 30 i višenamenski radar Arabel. SAM-5T je dizajniran da radi u ekstremnim okruženjima elektronskih protivmera. Interoperabilnost sa drugim sistemima protivvazduhoplovne odbrane zapadne proizvodnje je još jedna značajna karakteristika SAM-5T sistema PVO. Ceo raketni sistem se prevozi taktičkim transportnim avionima kao što su Airbus A400M i Lockheed Martinov C-130J Super Hercules, koji ih raspoređuju bilo gde širom sveta. SAM-5T, takođe nazvan Mamba od strane francuskog ratnog vazduhoplovstva, je značajan doprinos Italije i Francuske taktičkoj odbrani od balističkih raketa. Francusko vazduhoplovstvo trenutno poseduje 7 sistema Mamba, dok italijanska vojska poseduje 3 sistema. Francusko vazduhoplovstvo je nakon vežbe Wolfa u februaru 2011. godine rasporedilo jedinicu Mamba sistema, odnosno SAM-5T, da obezbedi pokrivanje protivvazduhoplovnom odbranom Summit G8 u Deauvillu. Prvi francuski Mamba divizion je postigao operativni nivo u oktobru 2011. godine. U martu 2012. godine Mamba, odnosno SAM-5T, je dokazao svoju sposobnost da zaštiti mobilne formacije francuske vojske, koji odgovara njihovom tempu manevara. U junu 2012. godine italijanska vojska aktivirala svoj prvi SAM-5T puk u Mantovi. 6. marta 2013. godine italijanska vojska i francusko ratno vazduhoplovstvo su po prvi put rasporedili svoje sisteme protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa SAM-5T u okviru arhitekture NATO-a u uspešnom presretanju cilja balističke rakete kratkog dometa. Posle oko 300 km balističkog leta, meta koja je lansirana iz aviona uništena je raketom presretačem Aster 30. U septembru 2013. godine ministar odbrane Singapura je najavio da će vazduhoplovstvo Republike Singapur nabaviti protivvazduhoplovni odbrambeni sistem Eurosam SAM-5T sa raketama Aster 30 radi uspostavljanja višeslojne odbrane od vazdušnih pretnji. Prema informacijama koje je 10. novembra 2022. godine objavila međunarodna pres agencija Reuters, Italija je Ukrajini odobrila jednu bateriju raketnog sistema PVO SAM-5T. 3. februara 2023. godine italijanski ministar spoljnih poslova Antonio Tajani najavio da će raketni sistem PVO SAM-5T, koji su zajednički razvili Italija i Francuska, biti isporučen Ukrajini u naredna 2 meseca.
6. februara 2023. godine je objavljeno da će Francuska i Italija zajednički proizvoditi raketni sistem PVO SAM-PT-NG, odnosno nove generacije. U martu 2023. godine Slovačka je najavila da će zamenuti svoje raketne sisteme Patriot, koje je dobila kao zamenu za isporučene sisteme S-300 PMU-1 Ukrajini sa Mamba sistemom PVO. Francuski predsjednik Emmanuel Macron je 20. juna 2023. godine objavio da je SAM-PT sada raspoređen u Ukrajini. 29. novembra 2023. godine Vazduhoplovstvo Republike Singapur je proslavilo postizanje statusa pune operativne sposobnosti za svoj protivvazduhoplovni sistem srednjeg do dugog dometa SAM-PT Aster 30. Nova generacija ovog raketnog sistema PVO SAM-PT-NG uključuje sljedeća poboljšanja u odnosu na izvorni sistem. Poboljšanu raketu Aster Block 1 NT, što znači nova tehnologija, sa novim trgačem i novim računarom sposobnim da detektuje pretnje novog tipa u vazduhu. Nadograđen je lanser raketa sa novom elektronskom opremom, novi multifunkcionalni rotirajući radar sa aktivnim elektronskim skeniranjem. Komandni i kontrolni modul zasnovan na nadograđenoj arhitekturi otvorenog softvera za komandu i kontrolu i poboljšanoj povezanosti. Lansirno vozilo SAM-PT Mamba je opremljeno sa 8 spremnih za ispaljivanje raketnih kontejnera, postavljenih na zadnjoj strani šasije kamiona pogona točkova 8x8. Svaka raketa se može ispaliti salvom iz jednog lansera za manje od 10 sekundi. U vatrenom položaju kontejneri za rakete su postavljeni na zadnjoj strani kamiona. Tokom gađanja 4 hidraulična stabilizatora se spuštaju na zemlju na zadnjem delu šasije kamiona i po jedan sa svake strane istog. PVO sistem SAM-PT koristi raketu Aster 30 Block 1 koja je opremljena modifikovanim trgačem, osiguračem, obradom signala i bojevom glavom sa usmjerenom eksplozijom gdje su veći fragmenti bojeve glave usmjereni ka cilju. Raketa Aster 30 ima prvostepeni booster motor na čvrsto gorivo koji se odbacuju nakon lansiranja i usmjeravanja i pre faze njene srednje trajektorije leta. Raketa koristi inercijalno navođenje na srednjem kursu leta sa radiokorekcijama navođenja koja se prenose iz zemaljskog centra za upravljanje vatrom preko više funkcionalnog radara Arabel kao ulaznog kanala podataka. Ovaj radar koji radi kao smatračko-akvizicijski i kao nišanski radar ima domet detekcije do 350 km. Raketa koristi kontrolisani bočni potisni izduvni sistem za manevrisanje u završnoj fazi leta neposredno pre presretanja kako bi se osiguralo da je raketa unutar 2 metra od cilja kada se aktivira bojeva glava. Sistem kontrole navođenja rakete sa mlaznicama stvara kontrolisani bočni potisak koji omogućava manevrisanje rakete pri opterećenju od neverovatnih 60G. Raketa presretač i cilj se približavaju u susretnoj putanji leta. Kako se raketa približava cilju u završnoj putanji leta, koristi aktivni impulsni doplerski radarski tragač kako bi se navodila ka cilju. Maksimalna brzina rakete Aster 30 je 1,4 km u sekundi i ima sposobnost presretanja ciljeva na visinama od 50 m do 20 km, dok će kod nove verzije maksimalna visina obaranja ciljeva biti podignuta na 25 km. Protiv ciljeva tipa borbeni avion koji lete na visinama iznad 3 km, maksimalni domet rakete Aster 30 je 100 km, dok će kod nove verzije biti veća od 150 km.
Domet rakete Aster 30 za gađanje ciljeva tipa avion na visinama ispod 3 km je maksimalno 50 km, dok će kod nove verzije ona iznositi do 100 km. Bojeva glava rakete ima masu od 15 kg i sadrži dve veličine fragmenata manje i veće koji lete usmjereno prema cilju. Glava za samonavođenje rakete Aster 30 formira digitalno kodirani talasni oblik u Q opsegu. Raketni lanser francuske vojske SAM PT je montiran na lansirnom vozilu kamionu Renault pogona točkova 8x4 Kerax. Raketni sistem PVO SAM PT za italijansku vojsku biće montiran na transportno lansirna vozila kamione Astra pogona točkova 8x8, a svaki kamion nosi i lansira 8 raketa. Kamion Kerax je militarizovani tegljač zasnovan na komercijalnim vozilima koja su prilagođena specifičnim potrebama oružanih snaga. Sam PT sistem PVO se sastoji od jedinice za upravljanje vatrom bazirane na Arabel multifunkcionalnom radaru sa aktivnim elektronskim skeniranjem, vertikalnom lanseru raketa montiranom na italijanskom kamionu Astra, odnosno Iveco, ili francuskom Renault Kerax pogona točkova 8x8, modula za komandovanje uključujući Mara računar i konzole operatera Magix montirane na Kerax kamion. Sadrži električni generator montiran na Kerax kamionu i vozilo za popravku i održavanje također na kamionu Kerax, kao i vozilo za transport i pretovar raketa. Sam PT raketni sistem PVO koristi 8 raketa Aster 30 blok 1 dugog dometa lansirne težine 450 kg. Ove rakete su opremljene modifikovanim trgačem, radioupravljačem, sistemom obrade signala i rasprskavajućom bojom glavom usmjerenog dejstva kod koje su veći fragmenti usmjereni ka cilju. Kako izveštava list Politico, cena jednog diviziona SAM PT iznosi oko 500 miliona američkih dolara, što je jeftinije od američkog Patriota, a otprilike 150 miliona američkih dolara više od cene diviziona kineskog raketnog sistema HQ-9BE, koji ima domet od oko 250 km. Iako su rakete Aster 30 znatno preciznije od raketa kineskog sistema PVO HQ-9BE, ali koštaju 2 miliona dolara po raketi, što je više puta skuplje od kineskih raketa. Kineske rakete raketnog sistema HQ-9B imaju više od 10 puta veću bojevu glavu mase 180 kg, čime osiguravaju uništenje cilja bez obzira što nisu aktivno radarski samonavođenje kao rakete Aster 30, već imaju kao kod sistema PVO Patriot poluaktivno vođenje kroz raketu, što znači da radar za navođenje rakete mora biti stalno uključen do pogotka cilja. Najnovije rakete raketnog sistema PVO Patriot PAK-3 MSE maksimalnog dometa do 120 km, koje također imaju ultrapreciznu radarsku glavu za samonavođenje u Q-milimetarskom opsegu, koja im omogućava da unište cilj i direktnim kinetičkim udarom, odnosno hit to kill, imaju cenu od neverovatnih 3,7 miliona američkih dolara. Pošto je Srbija za svoju teritorijalnu vazduhoplovnu odbranu nabavila kineski raketni sistem FK-3 koji nema protivraketnu sposobnost, da bi se kompletirala PVO kupola koja je uvrštena u strategiju Vojske Srbije, mora se nabaviti raketni sistem dugog dometa koji posjeduje takve karakteristike. To je zbog toga jer iskustva iz Ukrajine govore da u odbrani vazdušnog prostora mnogo češće su pretnje iz vazduha raketama i dronovima nego borbenim avionima koji mnogo više koštaju, a nose rizik i gubitka pilota. Pošto je raketni sistem SAM PT već nabavila pored italijanske i francuska vojska i Singapur i Ukrajina, mogla bi i Srbija to isto da učini iz više razloga.
Pre svega nova generacija francusko-italijanskog raketnog sistema PVO po svim taktičko-tehničkim karakteristikama zadovoljava potrebe teritorijalne PVO Srbije, kao što su izuzetna preciznost raketa sa antibalističkim sposobnostima i domet od preko 150 km, što je dovoljno da jedan divizion brani veći deo vazdušnog prostora Srbije. To znači da bi dva diviziona ovog PVO sistema branila celo nebo iznad Srbije, a ne bi imali problem kupovine i njegovog dopremanja preko NATO zemalja, kao u slučaju kineskog HQ-9B, koji ima značajno nižu cenu i za 100 km veći domet. Kada bi kupili kineski HQ-9BE, to bi značilo da bi susednim NATO zemljama kontrolisali vazdušni prostor, što je za NATO potpuno neprihvatljivo, jer nismo u tom vojnom savezu. Drugi razlog je što Srbija već ima odličnu vojno-tehničku saradnju sa Francuskom, odnosno sa kompanijama Thales i MBDA, a kao potvrda toga ide u prilog i činjenica da je Srbija od kompanije MBDA nabavila rakete dugog dometa Meteor za premanje višenamjenskih borbenih aviona Rafal koje je kupila prošle godine.